Na osnovu zahtjeva Srbije u Londonu uhapšen ratni član predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejup Ganić. Dobroveče. Na osnovu zahtjeva Srbije ratni član predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejup Ganić uhapšen je danas u Londonu. Srbija čeka britanski zahtjev da dostavi dokaze koji Ganića terete za ratne zločine u Sarajevskoj Dobrovoljačkoj ulici. Kažu u srbijanskom tužilaštvu za ratne zločine i napominju da je Srbija spremna da dostavi dokaze čim Velika Britanija to zatraži i da se nakon toga pokreće postupak ekstradicije. Ministarstvo pravde Srbije ujutro će nadležnim organima Velike Britanije uputiti molbu za ekstradiciju bivšeg člana ratnog predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejupa Ganića, koji je večeras uhapšen u Londonu, izjavila je resorni ministar Snježana Malović. Ona je za Srnu potvrdila da je bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejup Ganić uhapšen večeras na londonskom aerodromu Hitrovu na osnovu potjernice koji je za njim izdao beogradski Interpol. Malićeva je precizirala da je londonski Interpol o Ganićevom hapšenju obavijestio Interpol Srbije. Prilog je u pripremi i emitovat ćemo ga u toku dnevnika. Upravo smo dobili prilog o hapšenju Ejupa Ganića koji je uhapšen na osnovu zahtjeva Interpola Srbije. Ganić je uhapšen na osnovu inicijalnog zahtjeva Srbije potvrđenog u ambasadi Velike Britanije u BiH. Prema informacijama iz MUP-a Srbije, Ganić je danas oko 14 časova pokušao da napusti Veliku Britaniju. Njemu je privremeno oduzet pasoš na londonskom aerodromu. On će nakon hapšenja biti predat sudu. The Metropolitan Police in London has confirmed that Professor Ganić was arrested at Heathrow Airport this afternoon. Metropolitan policija je potvrdila da je dr. Ejup Ganić uhapšen na aerodromu Heathrow danas poslijepodne. His arrest follows a provisional extradition request from the Republic of Serbia. Njegovo hapšenje je znači rezultat inicijalnog zahtjeva izručenja od Republike Srbije. Professor Ganić is due to be brought before the City of Westminster Magistrates Court shortly, where the allegations against him will be outlined. Očekuje se da će dr. Ganić se uskoro pojaviti pred osnovnim sudom Westminstera gdje će mu se iznijeti navodi protiv njega. Ovdje se sudi našoj odbrani. Ovo nije prvi pokušaj relativiziranja i izjednačavanja. I bit će još takvi. Ali oni koji to rade treba da budu uvjereni u to da ćemo se i mi boriti svim sredstvima da odbranimo prava naših građana i da odbranimo dostojanstvo otpora agresiji koja je izvršena na Bosnu i Hercegovinu. Da je Ganić uhapšen potvrđuje i ministar bezbjednosti BiH Sadik Ahmetović. On tvrdi da hapšenje nije uslijedilo po Interpolove potjernici, već da je riječ o zahtjevu tužilaštava za ratne zločine u Beogradu. Dobili smo potvrdu da se trenutno nalazi kod predmetnog sudije. Vidjet ćemo, dakle, kada se završi ispitivanje, šta je poslijedilo. Međutim, Ahmetović nema podatak da li Ganić ima državljanstvo Srbije. U srpskom tužilaštvu za ratne zločine očekuju Ganića. U međuvremenu, Velika Britanija tražila informacije i dokaze o kakvom je krivičnom dijelu riječ. Mi imamo sve spremno. A onda slijedi taj postupak koji će oni sprovesti, vidjeti jesmo li mi prikupili dokaze protiv njega koji bi bili po svim međunarodnim standardima, a mi smatramo da jesmo, onda oni donose odluku. MUP je prikupio više od 1700 stranica materijala dokaza upravo za Dobrovoljačku ulicu. Ganić je prije 4 dana bio zadržan na londonskom aerodromu, ali je ubrzo pušten. Ministarstvo pravde Srbije uputilo je sudskim organima Velike Britanije zahtjev za ekstradiciju Ganića, protiv kojeg srpsko tužilaštvo za ratne zločine vodi istragu zbog zločina u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu. Prema podacima MUP-a Republike Srpske u napadima 2. i 3. maja ubijena su 42, a ranjena 74 pripadnika JNA, dok ih je 215 zarobljeno. Ako do 30. maja tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne podigne optužnice za zločine nad Srbima, Savez logoraša Republike Srpske najavljuje proteste pred sudom i tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Predsjednik Saveza Branimir Dukić izrazio je zadovoljstvo što se, zahvaljujući učešću srpske delegacije na nedavnoj konferenciji o budućnosti Haške arhive, mogla čuti i srpska istina o ratnim dešavanjima. Srpska delegacija i u Hagu je glavnom BiH tužiocu Miloradu Barašinu postavila pitanje na koje se već dugo očekuje odgovor kada će biti podignute optužnice za brojne zločine nad Srbima. Barašin je najavio da bi se to trebalo desiti u prvoj polovini ove godine. Ako do 30. maja ne podigne krivične prijave
i optužnice i ne privede one koji su počinili zločin nad srpskim narodom, pozvaću sve logoraše Republike Srpske pred sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Nedopustivo je da ne znamo koji su kriteriji na bazi kojih tužilaštvo Bosne i Hercegovine dio predmeta ostavlja u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, a dio predmeta vraća okružnim tužilaštvima. Dukić je ponovio da mu je Barašin na povratku sa amsterdamskog aerodroma verbalno prijetio, na što je reagovao Pantelija Ćurguz koji je smirio situaciju, a Ćurguz zadovoljan jedinstvenim nastupom delegacije Republike Srpske u Hagu, ali i reakciju međunarodnih zvaničnika. I zato je neophodno da mi konačno svoj odnos spram ovog pitanja promijenimo iz osnova. Svi u ovoj državi, u ovoj Republici. Bez toga, dakle, nećemo uspjeti sačuvati, dakle, rezultate borbe. Zemlje iz regiona imaju različite stavove o tome gdje bi trebalo da bude pohranjena Haška arhiva nakon okončanja rada tribunala. Haški tribunal raspolaže sa 9 miliona stranica dokumenata i više desetina sati videomaterijala. Najvjerovatnije će biti i konačno rješenje, ako se svi ne dogovore, da to ostane u Hagu, pošto Hag ima već stvorenu infrastrukturu. S ovim se stavom slaže i Srbija, stav institucije Republike Srpske, međutim da se dokumentacija vrati zemljama od kojih je izuzeta. Bošnjački predstavnici žele da sva Haška arhiva bude pohranjena u Sarajevu, sa čime se ne slaže ni jedna zemlja u regionu.